Utakmica osmog kola Šumadijsko-Raške zone. Donosi nam jedan interesantan meč u najavi, susret između fudbalera Bana i Gruže. Dva prošlo sezonska. Da, prošlo sezonska srpskoligaša. Evo sastava za Bane nastupajući: Jurčić, Husović, Milićević, kapitan tima, Kurandić, Stevan Marjanović, Petrović, Milošević, Pavle Marjanović, Karadžić, Obradović i Salihović, trener Ivan Jovanović. Gosti iz Gruže nastupaju u sastavu: Jošović, Simić, Aleksić, Janić, Ivić, Stanišić, Milovanović, Veljović, Marić, Jeftović, Filip Jošović i Branković. Šef stručnog štaba gostiju: Vladica Radovanović. Glavni sudija današnjeg meča je Miloš Nikolić iz Kraljeva. Pomagaće mu sugrađani Ivan Nešović i Srđan Karović. Prošle sezone ova dva tima sastala su se u srpsko-ligaškom društvu i po jedna pobjeda jednih i drugih, s tim što su ekipe slavile na gostovanjima. Bane je slavio u prvom delu sezone sa 2:1, istim rezultatom Gruže je slavila u prolećnom delu prvenstva. Fudbaleri Bane igraju u plavim dresovima, gosti u zelenoj opremi. Na gradskom stadionu u Raški svega negde 50 gledalaca, padala je kiša pre početka utakmice i sigurno da će možda imati problema fudbaleri jednog i drugog tima kada je u pitanju kontrola lopte, ali vidjet ćemo ko će se bolje snaći na ovom terenu. Što se tiče tabele, gosti bolje stoje, 11 bodova, peta pozicija uoči ovog kola. Fudbaleri Bana na svega 2 boda posle oduzimanja 3 boda protiv Vodojaže, koji su pobedili Rašani u Kragovicu. Evo sada možda i prvog ozbiljnijeg napada. Marjanović, lepo, prilika, kakva šansa. Posle minuti 15 sekundi igre, fenomenalna, odlična prilika za domaći tim. Stefan Milošević, odličan centar šut Pavla Marjanovića. Milošević propušta 100% priliku za gol. Šteta. Mogli su fudbaleri Bana više nego odlično da započnu ovaj susret. Prethodni duel ovih dve ekipa u ovom rangu u Šumadijsko-Raškoj zoni bio je u novembru 2019. Da vidimo sada priliku za goste. Evo odmah prete na drugoj strani i fudbaleri Gruže. Pokušao je sa brojem 8 Saša Stanišić. Dakle, ako je suditi po samom početku, očekuje nas veoma zanimljiv i kvalitetan duel. Kaže, prethodni meč ovih dve ekipa u Šumadijsko-Raškoj zoni odigran je 23. novembra. Ovde u Raški Gruža je slavila 7:0 i te sezone koje je prekinuto, nažalost, zbog epidemiološke situacije, gde je odigrano samo jedno prolećno kolo. Gruža je u momentu prekida bila bolja, sećate se, za jedan gol u odnosu na Kragujevačku Šumadiju i tada je ovaj tim ušao u srpsko-ligaško društvo. Bane je igrao za ostalu utakmicu 5. kola u sredu, ovde u Raški protiv ekipe Budućnosti iz Resnike. Doživio je novi poraz, a pre toga, pre 7 dana na gostovanju u Toponici, igrali su Rašani sa Šumadijom 2-2 i to je drugi bod uz onaj osvojeni u prvom kolu protiv Koređana ovde u Raški. Novi napad za Gružu u ofsajdu sa brojem 10 Vladimir Veljović. Pravi sada faul Milošević nad Brankovićem. Dosta igrača u ekipi Gruže koji su nastupali i prošle sezone u Srpskoj ligi Zapad. Kažem, Gruže kao i Bane
ispala iz srpsko-ligaškog takmičenja. I evo ih sada ponovo u zoni. Stevan Marjanović pa Petrović u ekipi Bana. Jedan Novajlija, možemo reći, Ismail Salihović, koji je stigao pre nekoliko dana. Inače, stigao iz omladinaca Novog Pazara. Greška na svojoj polovini. To se često dešavalo fudbalerima Bana. Da vidimo sada šta može biti od ovog napada gostiju. Marko Milovanović u ofsajdu. Za kratko vreme dva puta u nedozvoljenoj ofsajd poziciji gosti, koji nisu, očigledno je to, došli ovde da se brane, sigurno će i oni pokušati da iskoriste nešto slabiju formu Raščana i da možda dođu do bodova. Pomenuo sam na klupi Bana od pre nekih desetak dana. Ivan Jovanović, stručnjak iz Novog Pazara, koji je bio trener Jošanice, potom dugo vremena i omladinskog pogona superligaša Novog Pazara, zamenio je na klupi Miljana Mutavđića. Počeo je šesti minut utakmice, po jedna prilika i na jednoj i na drugoj strani. Novi napad domaći kreće od Kurandića. Kurandić i Obradović, tandem štopera, zadnjeg veznog igra Stevan Marjanović, tu je i Petrović po bokovima, Husović levo i Milićević desno, koji se sada ubacuje. Zaustavlja ga Stanišić. Nije se krenulo nekom previše jakom ritmu, ali kažem, videli smo dve dobre prilike, nadamo se da će biti dosta i to pre svega na strani domaćeg tima. Banu bi itekako značila pobeda ovde protiv veoma kvalitetnog rivala, ali i na planu samopouzdanja, jer ipak kada ste poslednji na tabeli ne izgleda to baš dobro. U svakom slučaju, dugo je prvenstvo, tek će biti utakmica. U pitanju je osma runda ovogodišnje sezone. Beži lopta Veljoviću. Petrović. Dobar Jeftović u skoku. Žali se na povredu Branković. Izbacili su loptu gosti. Ipak će biti slobodan udarac za Gruž. Kapiten Stefan Jeftović kod lopte. Dobar Stevan Marjanović u duelu sa Veljovićem, ali novi napad za goste u dobroj prilici tamo. Čini mi se sa brojem 3 Darko Aleksić. Nije došao do lopte Marjanović. Aleksić, dosta agilan, dosta u igri. Milićević interveniše. Husović, slabo se kreću, fudbaleri Bana. Nije imao Husović kome da odigra, otuda i ponovo izgubljena lopta.
Simić. Dobar Pavle Marjanović u bloku. Odličan Marjanović i dalje. Sada malo više prostora. Da li mogu Raščani ubrzu kontru? Dobra odluka sudije Nikolića. Sačekao je da vidi da li ima mogućnosti da se pusti prednost. Potom je svirao prekršaj. Opominje sada Aleksandra Marića. Dobar Karadžić, agresivan, ali ponovo loptu posedu u gostiju. Jeftović malo na snagu, malo na dribling, izdaje loptu. Ono što je problem, rekao bih, je što je mnogo više vremena lopta i što su dešavanja na polovini fudbalera Bana za sada to ne donosi prednost Gruži. Što se tiče rezultata, dobar centar šut, slabo izbijena lopta, ali sreća, Stanišić nije dobro primio loptu, Aleksić, peti korner. Ponovo smušenost, moraju mnogo konkretnije fudbaleri Bana. Ponovo su imali sreću Raščani. Pobegla je lopta prvo Stanišiću, potom Aleksić, izblokiran 23. minut utakmice. Treća dobra šansa za Gružane. Ponovo dobar centar šut, pogodila je lopta Salihovića, dobre. Ali Gružani u novom napadu, Simić. Sada greše gosti. I dalje odolevaju, ali ako ne urade nešto konkretno kada su u pitanju dešavanja na terenu, vidjet ćemo da li će moći Raščani u potpunosti da se odbrane, ali kažem, moraju i u ofanzivi da budu konkretni, da nešto urade, da odmore odbrambene fudbalere, kako se to kaže. Evo sada Pavla Marjanovića, lopta prema Miloševiću, ne baš najbolji prijem, evo greške i gostujućih igrača. Prvi korner i za fudbalere Bana. Iz prekida. Korner prvi za Raščane izvodi Marko Petrović. Dobar centar šut. Evo prilike, gol! Milorad Obradović, 25. minut utakmice. Odmah se videlo da će ova lopta biti itekako opasna i evo naplaćuje Obradović za greške Gružana, za neefikasnost. Tri odlične prilike su imali Gružani. Raščani, evo, drugu koriste i iz prekida dolaze do vođstva. Odličan moment, 25. minut. Bane preko Milorada Obradovića dolazi do vođstva, ali ostaje mi dalje pri konstataciji da moraju što pre da oslobode pritiska odbranu. Gol Milorada Obradovića u 25. minutu. Doneće sigurno na samopouzdanju fudbalerima Bana, ali evo sada slobodnog udarca za Gružu. Karadža, daći tu! Daći tu! Ješ dala bre skok bre! Igore!
To nije faul, majstre. Karadža, 6-5. Igore, na mjestu visini zida. Stefane, drugi si, Stefane! Da vidimo, neko će dobiti žuti karton. Da li neko iz živog zida ili Marić, ipak Petrović. Nije živi zid bio na dovoljnoj udaljenosti. Stefo, tako je, bravo, još malo možeš, Igore, pa izađi na nju. Tako je. Stefo, ispred Igora. Još. Tako je, bravo, Igore. Pazi drugu do kraja. Bajle. Uče, jasno i glasno, ajde! Ovaj prekid će izvesti Veljović. Skočimo, evo! Igore, skoči! Uf, dobra lopta, odličan Milićević. Veoma nezgodna lopta, na svega 3 metra. Milićević odličan, šesti udarac iz ugla. Ovo je 28. minut susreta. Bane je vodio 25. Još jedan dobar centar šut, evo pokušaja. Čini mi se Jevtovića ili Janićijevića, bije to Janićijević. Lopta pored gola. Evo sada prilike za kontru, Husović, lepo prema Pavlu Marjanoviću. Marjanović, odlična ideja, kasni Milošević, šteta. Neće stići ovo loptu Salihović, ali odličan kontranapad, sve bolje igra fudbalera Bana, odnosno nagoveštaj, bolje reći, očigledno da je onaj vodeći gol, kao što rekao, dao na samopouzdanju. Interesantan meč sada. Ima prilike i na jednoj i na drugoj strani, ima malo više ritma. Treniše Husović, Petrović. Faul Marića. Klopte Petrović, ponovo dobar centar šut, ali dosta je tamo igrača u zelenim dresovima. Preti opasnost od kontre, morao bi što pre da se prekine ovaj napad gostiju. Odličan Husović. Dobio je sada nezgodan udarac, izbacit će Milićević loptu u aut. Odličan Husović, prečuje i tekako. Potencijalno opasan napad gostujućeg tima. Nadamo se da ništa nije ozbiljno sa Husovićem. Sportski vraća loptu domaćinu gosti. Još 15 minuta do kraja prvog poluvremena. Interesantan meč, možemo reći. Bila je prilika, videli smo i jedan gol. To u mreži Gružana, Petrović, Milošević. Milošević ipak preambiciozno, ali dobro, kao što rekoh, stalno pominjem to već nekoliko puta, ali to mi je glavni utisak da je glavni problem fudbalera Bana što se previše igralo u prvih 20 minuta na njihovoj polovini. Sada nešto drugačija situacija. Aleksić, ponovo odličan Husović, bez obzira što je napravio prekršaj.
Nije lopta mirovala. Marić. Pokušavaju sada i Raščani da izađu visoko, ipak ne. Janićijević. Milovanović do Simića. Dobar centar šut, dobar Kurandić. Uf, kakva odbrana. Ne zna se šta je bilo lepše, da li volej Marića ili fenomenalna odbrana Ćuršića, ipak rekao bih ovo drugo. Sedmi udarac iz ugla za Gružu, ali najlepši moment pored onog gola Obradovića sigurno na današnjem meču, 33. minut susreta. Fenomenalan Ćurčić, ima jednu odličnu odbranu. I u prethodnom meču, kada je Bane bio domaćin protiv Goča, dugo putuje ova lopta, ne bi trebalo da bude problematično, upravo tako. Ne iznosi Karadžić loptu, imalo do nje da dođe Milošević, ali se ona odbila do Stanišića, ponovo nezgodan centar šut dobio je na sigurnosti i Ćurčić sigurno. Veljović, Salihović, faul nad Marjanovićem. Ovo treba fudbalerima Bana možda malo i da seckaju, da ne ulaze u neki brži ritam koji im očigledno ne odgovara. Gružani se tu, rekao bih, bolje snalaze. Lopta će pripasti golmanu Nikoli Joševiću. Bolji Salihović u duelu od Filipa Joševića. Stevan Marjanović na pravom mestu. Nije stigao loptu njegov rođeni brat Pavle. Veljović prema Milovanoviću, ponovo Ćurčić odličan. Milošević dobro se snašao. Pavle Marjanović. Ovo je možda bio faul, nije se oglasio sudija. Nikolić. Marić. Branković. Sada mnogo više ritma. Petrović start sa leđa, moraće da bude oprezan, već ima žuti karton. Insistiraju na tome sada Gružani, znaju da je opomenut javnom opomenu. Petrović, ali moje izvinjenje, ipak je u onoj situaciji kada je zbog živog zida neko dobio žuti karton, ipak je to bio, čini mi se, Husović, a ne Petrović, na sreću. U svakom slučaju, drugi je pomenuti fudbaler u domaćem timu. To je malo problem kod sudija, on pokaže žuti karton, ali preporuka je da pokaže rukom kome dati ili da ga izdvoji, da bi gledalci i mi novinari znali ko je dobio žuti karton. Ovako, sudija pokaže žuti karton, ali ako ih ima
dvojica ili trojica, nije jasno kome ide javna opomena, ali dobro, manje je to bitno. Nije uspevalo futbolerima Bana da iz posljednje linije krenu u akciju, već sada idu duge lopte. Evo sada Salihovića, desno Milićević, zakasnije sa predajom Salihović, Kurandić. Poslednji sa loptom je igrao Stanišić. Jeftović ispred Karadžića. Filip Jošović prolazi ovaj dupli pas. Stanišić. Odličan Milićević, bit će lopta za fudbalere Bana. Poslednji kontakt je imao Stanišić. Finiš prvog poluvremena, 39. minut utakmice je počeo da teče. Bane vodi od 25. minuta golom Milorada Obradovića. Milošević. Marić. Lepo kombinuju gosti. Stanišić. Kurandić šalje loptu u korner. Čak osmi udarac iz ugla za fudbalere Gruže. Fudbaleri Bana na drugoj strani izveli su 1. Hajde skočimo ovo. Evo nađi igrača. Izmajli igrača, diže. Ali je iz tog jedinog kornera Bane došao do pogotka. Što je 100% učinak da ispratimo ovaj udarac iz ugla. Nezgodno, gužva na kraju. Lopta do Ćurčića, mogla da bude opasno. Ponovo malo konfuzije u redovima domaćina. 39. minut utakmice. U toku je nadoknada prvog poluvremena. Novi faul Veljovića. Nervozan je Veljović. Što ide samo na njegovu štetu. Kurandić. I kraj prvog poluvremena. Dakle, interesantnih prvih 45 minuta. Ono što je najbitnije, fudbaleri Bana su posle onog gola u 25. minutu uspostavili terensku inicijativu. Nisu toliko bili dominantni Gružani. Sve u svemu, što se tiče rezultata, posle prvog poluvremena Bane golom Obradovića u 25. vodi protiv Gruže 1-0. Na početku drugog poluvremena dvostruka izmena u ekipi Gruže. Iz igre su izašli Marko Milovanović, koji se doduše požalio u finišu prvog poluvremena na povredu, i sa brojem 15 Filip Jošović. Umesto njih u igri su sa brojem 7 Radomir Obradović i sa brojem 18 Bojan Spasojević. Evo je prvog napada za Gružu. Aleksić. Dobar u bloku Husović. I dalje je loptu u posedu Aleksića. Tu je i Salihović da pomogne. Treniše Obradović. Što se tiče domaćeg tima, nije bilo promjena. Dakle, ista jedanaestorica koja su završila prvo poluvreme, počela su i drugo. Novi opasan napad za Gružane. Nezgodna lopta, ali siguran Ćurčić. Imao je fenomenalnu odbranu u 33. minutu. To mu je dalo i tekako na samopouzdanju. Veoma siguran Vuk Ćurčić, ali da ga ne ureknemo, neka bude tako i do samog kraja. Verujem da ste gledali prvo poluvreme, bila je prilika, imali su i gosti nekoliko dobrih šansi da dođu do pogotka. Bane se nije najbolje snašao prvih 20 minuta, ipak posle vodećeg gola Milorada Obradovića u 25. minutu. Račani su zaigrali mnogo bolje.
Gruženi očigledno rešeni da odmah što pre eventualno dođu do izjenačenja, umalo to sada da urade. Prečku pogađa, čini mi se, igrač koji je ušao u drugom poluvremenu, Spasović. Od samog početka totalna ofanziva, nova prilika, nema gola. Kako su ušli u nastavak gosti, pogodili su Prečku. Sada je i Obradović praktično spasio siguran gol, 47. minut utakmice. Ponovo gosti imaju priliku. Evo sada preko Aleksića, ali moraće što pre da se povrate Raščani da odbije ovaj nalet Gružana i ponovo gosti imaju problema sa završnicom. Ostaje 1-0. Odličan Milićević, odličan Milićević. Novi napad Gružana, ponovo lopta do Aleksića. Pokušao iz prve, Obradović ponovo na pravom mestu. Ali ponovo greše Raščani, brzo i osvajaju loptu, ali je ponovo gube. Dobro se snašao kapiten Milićević, fudbaler Ebanu na narednom kolu. Očekuje gostovanje Šumadi 1903 iz Kragujevca, a da ponovim još jednom, ovo je duel dva prošlogodišnja, odnosno tačnije prošla sezonska srpska ligaša. U prethodnom prvenstvu Srpske lige Zapad pojednom su slavili jedni i drugi, to na gostovanjima, a prethodni meč u ovom stepenu takmičenja u Šumadijsko-Raškoj zoni Gruža je dobila u novembru mesecu 2019. godine ovdje 1-0. Drugi meč nije odigran jer je prvenstvo prekinuto zbog opšte poznate situacije. I evo sada prilike da Bane dođe do prve pobede, ona protiv Vodojaže, ostvarena na gostovanju u Grošnici, je poništena jer je Vodojaža odustala od daljeg takmičenja. Bane na svega 2 boda, Gružani u oči okola imali su 11. Odličan Stevan Marjanović, dobro njegovo izdanje danas. Simić prema Aleksiću. Evo, dobro centar šuta, dobro postavlja Kurandić. Lepo se Salihović našao. Milošević, zaustavlja ga Janić Ijević. Odličan Pavle Marjanović. Ne prihvata loptu Veljevića, ovo sada prilike za kontru, ipak lopta nazad za Karadžića. Brzo je ponovo osvajaju Gružani. Moraće ponovo da se potrude Raščani da što više zadrže loptu u svom posedu. Gružani ponovo pokušavaju, kao i u prvom poluvremenu, odnosno na početku utakmice, da inicijativom dođu do izjednačenja. Imali su već 2 dobre prilike. Sada ponovo malo sreće za domaćina. Ponovo je pokušao Spasović. 51. minut utakmice. Faul Marića nad Miloševićem.
Evo lopte prema Marjanoviću. Da li je bilo igranje rukom? Jeste, 11-terac. Igra je rukom Janić Ijević. Dobit će i žuti karton. Jedna dubinska lopta na koju se nisu najbolje snašli u odbrani Gruže. Ponovo Veljović tamo nervozan, smiruju ga igrači. Nije se mnogo dvoumio sudija Nikolić. Evo prilike za Miloševića da duplira prednost u pravom trenutku. Rekao bih prilika za fudbalere Bana da dođu do 2-0. Nešto slično kao i u prvom poluvremenu. Posle nekoliko prilika Bana je došao do vojstva. Evo i sada su dobro krenuli u nastavku Gružani, a naš tim ima priliku sa 11 metara da dođe do 2-0. Milošević i Jošović. Milošević je siguran, 2-0, 53. minut utakmice. Fudbaleri Bana i te kako precizni kada su u pitanju prilike. Praktično stvorili su 4, 2 puta su pogodili mrežu gostiju i od 53. minuta, kao što rekoh, golom Miloševića sa 11 metara Bane dolazi do 2-0, ali daleko od toga da je ovde sve gotovo. Morat će fudbaleri Bane budu oprezni i ako je moguće da im ovaj drugi gol da na samopouzdanju, da zaigraju još čvršće, još bolje i tako dođu do možda pobede. Dobar početak, dobro otvaranje pre svega fudbalera Bana kada je u pitanju rezultat. Ali treba ostati skoncentrisan do samog kraja. 3 Karadžića. Morali bi da budu oprezni fudbaleri Bana na nekih 20-30 metara od svog gola. Pokazali su gosti da imaju dosta dobar prekid. Dobrog centra šuta, nesporazum tamo, ipak interveniše Ćurčić, ostaje Spasović da leži. Vidjet ćemo da li će biti potrebna medicinska pomoć. Rekao sam to i u prvom poluvremenu i tekako bi značio trijumf ovde u ovom susretu. Veoma važno, 3 boda, Bana ima svega 2. U nameri da se priključi ekipama iz za početak sredine tabele. Bana je poražen u 2 prethodna meča na domaćem terenu, prvo od Goča, potom i u sredu od Budućnosti iz Resnika u zaostalom meču 5. kola. Između toga Bane na gostovanju u Toponici stigao do remija 2-2 sa Šumadijom. Stevan Marjanović, lopta nazad do Ćurčića, dobro rešenje, bez rizika. 57. minut. Janić Ijević
šalje loptu pred kazneni prostor. Jeftović, dobar Karadžić, evo možda prilike za kontru. Petrović, lepo, nema ofsajda. Mora je brže Milošević. Propala je prilika možda da se iz kontre ponovo ugrozi gol protivnika. Simić. Dobar Petrović. Kusović prema Salihoviću. Marijanović. Marijanović, odličan njegov potez. Evo možda prilike. Marijanović ne prolazi stice, ipak da okliznuo se Jošović, ali uspeo da interveniše. Kakva prilika, odličan Marijanović. Milošević je mogao i do drugog pogotka. Start Karadžića, slobodan udarac, kakva uzbuđenja. Dobar meč na gradskom stadionu. Žuti karton za mladog Filipa Karadžića, ali šteta za ovu situaciju. 58. minut utakmice. Mogli su Raščani do 3-0. Prvo se Jošović, golman Jošović okliznuo. Potom je uspeo ipak u teškoj situaciji po njega da interveniše i da zaustavi Miloševića. Milićević, ali samo do Brankovića. Dobar centar šut, opasno je. Ponovo Ćurčić, odličan. Spasojević je ponovo pokušao. Kakva utakmica u drugom poluvremenu. Uzbuđenja na pretek. Videli smo jedan gol, nekoliko prilika. Igra se mnogo brže nego u prvom poluvremenu. Sa više ritma. Nova prilika za Gružu. Gružani, interesantno je to, ako se prisetite, meča od prošle sezone u Srpskoj ligi. Gružani su takođe stvorili dosta prilika. Nisu ih realizovali, mada je tada bilo dovoljno dva puta da pogode mrežu Rašana. I ovog puta nešto slično, ali u svakom slučaju to su dve posebne priče. Ono što je najbitnije, fudbaleri Bana sada imaju mnogo povoljniji rezultat nego, ako se ne varim, negde tamo u maju mesecu. Ali još jednom odličan, moramo pohvaliti, odlično izdanje Vuka Ćurčića je danas. Prema se i prva izmena u ekipi Bana, u igru će Račić. Da vidimo. Da li je bio ofsajd? Ili će biti ipak slobodan udarac. Mislim da je prvi pomoćnik Nešović pokazao ofsajd, ali glavni sudija Nikolić prekršaj slobodan udarac. Sat vremena igre. Kod lopte Veljović. Dobar centar šut, odličan Obradović. Čak 10. udarac iz ugla za Gružane. Raščani su izveli dva, ali odlično intervenisao sada Obradović, strelac prvog pogotka. Ponovo pritisak Gružana. Skočio Janić Ijević. Možda je bilo i faula, nije saglasio sudija Nikolić. Raščišćava sve to Petrović. Pokušava Karadžić da napravi pritisak na Brankoviću. Dobro se snašao Branković. Posle ne baš dobre intervencije golmana Jošovića. Ponovo odličan Obradović u skoku. Nadamo se da nije ništa ozbiljno. Nezgodna, nenamerna.
greška Miloševića za žuti karton. Simić. Odličan Stevan Marjanović, najbolja partija njegova ove sezone. Evo sada njega i u napadu. Dobra lopta prema bratu Pavlu. Nema ofsajda, nije izdržao ovaj duel sa Brankovićem. 72. minut utakmice. Odličan potez Stevana Marjanovića. Na drugoj strani ostaje da leži na travi Radomir Obradović, žali se na povredu, mislim da je u pitanju povreda glave. Veljović, Ljubičić, sada nije u ofsajdu. Očekuje podršku sa igrača. Sporo mu prilazi Branković, Obradović dobro interveniše, potom i Đorđević. Povukli su se Raščani. Kaže mi razumljivo, problemi mali za Janićijevića. Branković moraće što pre nazad u boleri u plavim dresovima. Ljubičić, odličan Milićević. Igra kapitena danas takođe na nivou kao i čitavog tima. Teško je nekog izdvojiti ko nije dao doprinos pre svega kada je borbenost i angažovanje u pitanju. Finiš utakmice, 83. minut. Slobodan udarac za Gružu. Takozvani skraćeni korner. Na 16-1! Zonski se brane fudbaleri Bana, slab centar šut Obradovića, ali imaće Gružani 13. korner. Eto što nekad znači inicijativa, 13-2 odnosno korner, imali u golovima 2-0 za fudbalere Bana. Nezgodno je, Ćurčić brani, dalje prilika, postižu gol Gružani, 84. minut utakmice. Da li je bio strelac Janićijević? Mislim da jeste, half gostiju, uspeo nekako da ugura, da se tako izrazim loptu u gol. I donosi sada neizvesnost kada je u pitanju ovaj meč. Janićijević strelac u 84. minutu. Moraće fudbaleri Bana da budu oprezni. Đorđević. Moraće sve snage, posljednji atom, kako se to kaže, da ulože fudbaleri Bana ne bili najmanje sačuvali ovo vojstvo i tako došli do veoma bitna tri boda, do prve pobede u prvenstvu. Uf, Spasović jednom, drugi put, sreća. Sreća sada za fudbalere Bana. Spasović u dva navrata prečka saveznik. Razumljivo, i potrošili su se Raščani. 14. korner za Gružu. Dosta snage su do sada uložili i potrošili. Gružani traže izjednačenje. Aleksić, odličan Ćurčić. Očekuje nas očigledno uzbudljivih 5 minuta plus nadoknade, koliko je ostalo do kraja ove interesantne utakmice 8. kola Šumadijsko-Raške zone. Ovamo dođi ti, Bajle, skoki. Pa
Motivisani Rašani danas. Jedan od faktora koji trenutno i dalje donosi prednost i vođstvo. Paolo Račića nad Simića. Ljut je sada trener Jovanović. Vreme, sudija! Pritisak gostiju. Pa je Simić, lopta do Aleksića. 15. korner za Gruš. Centaršut po zemlji, Obradović, slab pokušaj, Veljović, Aleksić ponovo loš centaršut, lopta za Bulatovića, morat će neko što pre da mu se priključi, dobro je istrčao Salihović, evo dobre lopte, 3-1, Salihović možda da reši, ali stiže Branković, šteta. Umalo odličan kontranapad, 88. minut utakmice, ali ako ništa drugo, dobro je što je lopta sada na polovini protivnika. Pale, idi gore, uzmi ćoše, pale, uzmi ćoše gore. Dobar pas Bulatovića, dobro je istrčao Salihović, ali ipak Branković stiže da interveniše. Evo Salihovića, evo prilike, Račić da se reši pitanje pobednika, Račić, prilika, gol, Bulatović. 88. minut utakmice, mislim da je ovo trenutak koji odlučuje pobednika i koji će doneti fudbalerima Bana prvu pobedu, prva tri boda. Pokuša Račić, potom i Bulatović, na kraju je najbitnije iz ugla fudbalera Bana da je lopta ipak završila u mreži, to treći put. Ipak će, pretpostavljam, i najvjerojatnije biti nagrađeni za odličnu borbenost i angažovanje fudbalera Bana i da će doći do prve pobjede, ali da sačekamo. Interesantan meč nam je doneo duel ovih dveju ekipa. Da vidimo sada konsultacije glavnog sudije Nikolića i drugog pomoćnika Srđana Karovića iz Kraljeva, ali ništa značajnije što bi trebalo naglasiti ili obeležiti. Dakle, za 5 sekundi počet će i 90. minut. Možda su fudbaleri Bana i protiv manje kvalitetnih ekipa gubili bodove u prethodnom prvenstvu, ali danas očigledno taj voljni moment najbitniji, ali pre svega i procenat realizacije, to moramo reći. Gružani su stvorili, ruku na srce, više prilika, ali fudbaleri Bana su bili procentualno mnogo uspešniji. Faul u napadu Bulatovića. Branković. Prejako je ovo. Kao da su se i gosti pomirili sa činjenicom da će teško do bodova. Imali su svojih prilika. Nisu ih iskoristili, na drugoj strani fudbaleri domaćeg tima jesu. 3 minuta nadoknade. Počela je nadoknada.
skočimo, alo! Samo čove! Dobar, Đorđević u skoku. Počeo je drugi minut. Ponovo dobar Đorđević. Prema Pavlu Marjanoviću, oprezan Jošović. Odličan Ćurčić. Ljubičić. Odličan Marjanović. 16. korner. Odličan još jednom Marjanović. Stevan Marjanović odličan danas. Sigurno i definitivno njegova najbolja partija u ovoj sezoni, ovih prvih 8 kola. Pavle Marjanović, ovo je potrebno fudbalerima Bana sada da se što manje igra. Ne volim to da kažem u svakom slučaju, ali rekao sam u modernom sportu kada je rezultat najbitniji i takve stvari su nekad nepoželjne, nego neophodne. A sada, da li je to lepo za oko, to je već druga priča, svakako da nije. U toku je treći minut nadoknade. Dobar skok Obradovića. Evo Marjanovića, ima ga na svakom delu terena. Odlično izdanje Stevana Marjanovića. Ne samo njega, naravno, nego kompletne ekipe. Salihović. Salihović. Lepo prema, lepa ideja. Prilika, zamalo. Doće i Pavle Marjanović do pogotka na interesantan način. Istekao je treći minut nadoknade. Očekujemo poslednji zvižduk sudije Nikolića. Upravo tako. Dakle, prva pobjeda fudbalera Bana u 8. kolu, ne računajući onaj meč protiv Odejaže koji je poništen, gde su izbrisana 3 boda. Bane dolazi do prvog trijumfa, do 5. boda. Pre svega će im ovaj trijumf značiti na samopouzdanju. Kada je u pitanju nastavak prvenstva, u narednom kolu Bana očeka gostovanje u Kragujevcu ekipi Šumadije 1903. Raščani su udovoljstvo došli u 25. minutu preko Obradovića, koji je postigao gol glavom posle kornera. Na 2-0 povisio Milošević u 53. minutu sa 11 metara. Smanjili su gosti u 84. preko Janićijevića i dali sebi za pravo da se nadaju da ostanu možda neporaženi. Međutim, sve nedoumice oko pobednika na ovom meču rešio je Bulatović golom u 88. minutu. Dakle, u odličnom meču 8. kola Šumadijsko-Raške zone, Bane Gruža 3:1. Prva pobjeda fudbalera Bana i ukupno 5. bod. The name of the game. Football! The name of the game. Football! The name of the game. Football! The name of the game. Ole, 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 ole. We are the champions. We are the champions. Ole, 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 ole. We are the champions. We are the champions. Ole, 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 ole. We are the champions. Of the game. Football! The name of the game. Football! The name of the game. Football!
disaster in the air. Our boys are losing, it just ain't fair. Help, things are going wrong, so cheer 'em up with a little song. One, two.